Dobar dan, pratite OBN Info, ja sam Adrijana Kurtiša, ovo su vijesti dana. Požar u Hercegovini, vatrene jenjava na 7 kritičnih tačaka. Predstavnici boraca i vlada federacije potpisali petogodišnji sporazum koji garantira dostignuta prava borcima. Pokušaj državnog udara u Venecueli, pucano iz helikoptera na zgradu Vrhovnog suda. Požari u Trebinju ne jenjavaju. Jutros je Trebinjski gradski štab za vanredne situacije pokrenuo veliku akciju gašenja požara na području više zubačkih sela. Vatra se širi u više pravaca i prijeti naseljenim mjestima. Pogoršano je stanje. Vatra u Trebinju bjesni već šesti dan na području Trebinjskih sela, a požarna linija duga je kilometrima. Nije ni malo dobro, mi smo i nakon jutre vrlo napornog dana ugašenih 4,5 km linije i spašeno u toku dana i u toku noći dva sela Donji i Gornji Rapti. Imamo jutros ponovo na sedam tačaka intervencije u gašenju požara. Od tih sedam tačaka dva smo uspjeli da sada saniramo. Na terenu su sve raspoložive snage, ali vjetar i nepristupačan teren otežavaju gašenje požara. Vrijeme je jako loše, ovdje kod nas je mnogo vruće, strava je suva, vjetrovi promjenjivi i prilično jaki za ovo doba godine, tako da nam jako otežavaju posao s jedne strane, s druge strane, to sam i prije napomenuo, ako se ne varam. Imamo jako nezgodan teren, nepristupačan teren gdje ne mogu da priđem ni sa ljudima, ni sa tehnikom, dakle sa kopnenim snagama jako teško. Uspijevamo da ga potpuno ugasimo. Komandir Ćuk ističe da stanovništvo za sada nije ugroženo. Za sada nije, ali ako nastavi eskalacija požara, moglo bi biti. Učinit ćemo sve da do toga ne dođe. Ponavljam, kompletne snage su na terenu. Prema njegovim riječima, najvjerovatnije će zbog nepristupačnog terena biti angažirani helikopteri oruženih snaga Bosne i Hercegovine. Na planini Čvrsnici kod Jablanice ponovo se pogoršalo stanje na požarištima. Pored svih angažovanih ljudskih resursa, vatrogasci i helikopteri. Danas smo nastavili gašenje požara na planini Čvrsnica u općini Jablanica. To je trenutno jedini aktuelni požar u federaciji koji gasimo iz zraka. Jutro smo desetak naleta imali na tom prostoru. Kolege iz oružanih snaga, to je njihov eskadron helikopterski, je uspješno uradio dobar dio tog posla na samom gašenju. S obzirom na to da je lokalitet požara nepristupačan, radi se o velikom šumskom požaru Borovoj šumi na obroncima planine Čvrsnice, oružane snage Bosne i Hercegovine će biti i dalje u pripravnosti i spremne da pružaju pomoć civilnim organima vlasti u gašenju požara u Bosni i Hercegovini. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine i predstavnici boračkih saveza, organizacije i udruženja potpisali su sporazum o dostignutom nivou sredstava u budžetu Federacije Bosne i Hercegovine namijenjenih za rješavanje prioritetnih zahtjeva boračkih kategorija. Potpisani sporazum podrazumijeva da u narednih 5 godina u budžetu Ministarstva za pitanje boraca neće biti smanjivan budžet, te da će ostvarene uštede na godišnjem nivou uz saglasnost 10 utemeljenih boračkih organizacija biti raspoređene prema najugroženijim kategorijama boraca. U narednih 5 godina bit će preusmjereno više od 100 miliona konvertibilnih maraka za rješavanje socijalno-statusnih pitanja demobilisanih boraca, porodica šehida i poginulih boraca i ratnih vojnih invalida. Želim naglasiti da kroz proračun federacije otprilike 570 miliona ili 30% ukupnih prihoda proračuna federacije odlazi upravo na braniteljske populacije kroz razno razne vidove, da se iz proračuna prepoznaje pravo, odnosno naknade za 129.000 korisnika, preko 100.000 korisnika po raznim drugim vidovima tipa grantovska sredstva. Mi ćemo znati ko je do sada bio oštećen i nije dobijao pomoć iz budžeta i ovakvi borci će imati prioritet prilikom preraspodjele sredstava. Ono što želim posebno istaći je da Vlada Federacije će nastaviti podržavati sve projekte koji imaju za cilj, znači, posticanje zapošljavanja demobilisanih boraca,
Moramo omogućiti ovim ljudima da rade, a ne samo čekaj pomoć države. Predstavnici boraca, potpisnici dokumenta, izrazili su zadovoljstvo nakon potpisivanja sporazuma. Čast mi je zadovoljstvo, ovaj sporazum je danas potpisan i nadam se da će branitelji, pogotovo stradalnici Domovinskog rata i armije i HVA, uvidjeti koliko smo dali truda da stradalnici 20%, 30% do 50% će osjetiti svoju razliku u isplati invalidnine. Najbitniji dio ovog sporazuma jesu osiguranje novčanih sredstava na poziciji Federalnog ministarstva za pitanje boraca, da neće doći do umanjenja tih sredstava i prelivanja na druge transfere kao što smo imali priliku u zadnje godine. Potpisivanje sporazuma upriličeno je u zgradi Vlade Federacije u Sarajevu. A demobilisani borci koji već 21 dan borave ispred zgrade Vlade Federacije odbacili su ovakav potez Vlade Federacije te poručili da ne žele da budu socijalni slučajevi. Mi samo pristajemo na ono što smo i mi ponudili da nam iznesu rješenje. Kad nam to urade, mi ćemo onda biti svi sretni i zadovoljni. Ja znam da je mnogima muka. Recimo 20 godina je bio na toj poziciji i sad jednostavno da ostavi to, to je malo teško, ali vjerujte da su to ista ona što kaže serviranja od prije par dana. Poručujem nezbrinutim borcima Armije Republike Bosne i Hercegovine da su današnjim sporazumom ponovo odlučili da i ovaj ostatak bolesnih boraca, nezbrinutih boraca, potpisali su smrtnu presudu ovim borcima. Znači, osudili su za nestajanje boraca Armije Republike Bosne i Hercegovine kao i Republike Bosne i Hercegovine. Jer oni neće se odreći svojih sredstava, ali mi im odavde poručujem, to nisu naši predstavnici. To su predstavnici utemeljenih organizacija i te hobotnice 21 godinu koji su pojeli 11 milijardi. Grupa bivših radnika Tuzlanske fabrike obuća ide u stečaju i danas su protestovali u Tuzli tražeći 8 neisplaćenih plata. Bivše radnice Aide ne odustaju od svojih zahtjeva, iako su od stečajnog upravnika već su dobijali informacije da im nije moguće udovoljiti. Ja imam 33 godine ovdje staža i ovi ljudi, niko nema ispod 30 godina. Ovo je bila šupa prije 30 godina, gledajte što smo mi napravili. Da bi nas istjerala ova vlada, ja uvijek okrivljujem vlade, vlada je bila vlasnika, ide od 97. godine, znači vlada je za sve kriva. Da bi nas istjerala, a uvalila privatnika koji je 8 godina uništavao Aidu i koji uzima radnike sa biroa i dobija poticaj za zapošljavanje, a nas nigdje nema. Bivši radnici koji većinom imaju preko 30 godina staža kažu kako ne mogu dobiti posao preko biroa jer tamo traže samo mlađu radnu snagu. Ja sam prošle godine dolazila gore da tražim posla, bila sam na birovu tad. Mislim, kaže mi žena, ona Malčinovićka, preko 35 godina ne primamo gospođu, s obzirom da je men 50, ne možemo te primiti. Grupa bivših radnika ide, protest održava svake srijede. A kako je to jučer i najavljeno u okviru gostovanja u našem studiju, Ministarstvo za nauku, obrazovanje i mlade kantona Sarajevo izdalo je obavještenje za učenike i roditelje koji ove godine upisuju srednje škole da će zbog velikog broja zahtjeva od sutra od 10 sati biti omogućen ponovni odabir škola za učenike koji žele promijeniti izbor škole ili smjera za upis u srednju školu. Iz ministarstva napominju roditelji i učenike da pažljivo izvrše odabir škola, odnosno zanimanja, jer nakon ovog odabira više neće moći doći do bilo kakvih izmjena u online sistemu. A u nastavku pogledajte nekoliko vijesti iz sudske hronike. Na 9 lokacija u Bosni i Hercegovini izvršeni su pretresi u okviru akcije pripadnika uprave MUP-a Republike Srpske za organizirani i teški kriminalitet i policijske uprave Doboj u suradnji sa pripadnicima Državne agencije za istrage i zaštitu. Cilj akcije kodnog naziva Sava je razbijanje organizirane kriminalne grupe koja se bavila nedozvoljenom proizvodnjom i prometom heroina na teritoriji područja Republike Srpske. Suspendovani glavni tužitelj tužilaštva Bosne i Hercegovine Goran Salihović ispitan je u tužilaštvu u svojstvu sumnjičenog. Portparol ove pravosudne institucije Boris Grubešić je potvrdio da se provode istražne radnje ispitivanja osumnjičenog i otvaranja privremeno oduzetih predmeta osumnjičenog u predmetu u kojem se vodi istraga protiv Salihovića. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv Bekima Gergurija, kojeg tereti za krijumčarenje ljudi. Gerguri, koji se nalazi u pritvoru, tereti se da je dvije osobe ilegalno preveo pješke šumskim putem preko državne granice iz Srbije u Bosnu i Hercegovinu radi njihovog daljeg nezakonitog prebacivanja u Bosnu i Hercegovinu i prema zemljama Evropske unije. Optužnica je proslijeđena na potvrđivanje sudu Bosne i Hercegovine.
Mandatarka za sastav nove vlade Srbije, Ana Brnabić, pred poslanicima Skupštine na posebnoj sjednici predstavila ekspoze i sastav kabineta. Obrazovanje, digitalizacija, finansijska stabilnost među prioritetima su nove vlade, rekla je Brnabić. Vizija ove vlade je razvoj preduzetništva zasnovan na znanju i inovativnosti, napomenula je mandatarka. Srbija sada ima šansu koja se dugo neće ponoviti, da iskoristi velike promene koje donosi digitalizacija, da potpuno u kratkom roku preokrene svoju ekonomsku sudbinu. Nove mogućnosti pred nama ne zavise ni od koga i ni od čega drugog, već samo od nas samih i naše spremnosti da pobedimo u velikoj međunarodnoj utakmici. Vrhovni sud Venecuele napadnut je granatama koje su izbačene iz helikoptera. Predsjednik Venecuele Nicolas Maduro kazao je da je ovo teroristički napad. Na snimcima objavljenim na društvenim mrežama vidi se policijski helikopter koji kruži iznad grada, a potom se čuju pucnjevi i eksplozije. Policijski službenik rekao je da je upravljao ukradenim helikopterom osuđujući kriminalnu vladu. Nije poznato gdje se nalazi niti šta se dogodilo s njim. Napad se dogodio nakon masovnih protesta koji su održani zbog političke i ekonomske krize. Opozicija redovno kritikuje Vrhovni sud zbog zakona koji održavaju Madurovu moć. Helikopter je ispalio 4 granate i 15 hitaca. Niko nije povrijeđen. Policijski službenik identifikovao se kao Oscar Perez i snimio je video izjavu u kojoj je bio okružen maskiranim ljudima, a on obučen u vojnu uniformu. Pozvao je narod Venecuele da se bori protiv tiranije. Stanovnici Venecuele, draga braćo, pozivamo vojsku, policajce i civile da se bore protiv kriminalne vlade. Ne pripadamo ni jednoj političkoj opciji. Mi smo nacionalisti, patrioti i institucionalisti. Maduro je rekao da je ovaj službenik nekada radio za Ministarstvo unutarnjih poslova i pravde. Predsjednik Venecuele je pozvao Donalda Trumpa da zaustavi ludilo venecuelanske opozicije koja protestuje od aprila i koju optužuje za savez sa Sjedinjenim Američkim Državama. On je rekao da ako nasilne snage pune mržnje unište Venecuelu, Sredozemno more neće biti ništa u poređenju sa Karipskim morem, sa hiljadama, čak milionima stanovnika Venecuele koji će se uputiti ka Sjedinjenim Američkim Državama. U kratkom bloku koji slijedi saznajte i ostale vijesti iz svijeta. Volonteri Crvenog križa pronašli su tijela 24 migranta na obali u istočnom predgrađu Tripolija, glavnog grada Libije. Zvaničnik lokalne obalske straže je naveo da su neka tijela raskomadali psi lutalice. Italijanska obalska straža jučer je saopćila da je više od 8000 migranata spašeno kod obale Libije za 48 sati. Sirijski predsjednik Bashar al-Assad je isprobao borbeni avion tipa Su-35 u vojnoj bazi Hmeymim u Siriji. Kako se navodi, to je prvi put da je sirijski lider posjetio tu vojnu bazu. U njegovom društvu našao se i šef ruskih snaga u Siriji, general Valerij Gerasimov. Republikanska većina u američkom senatu odložila je glasanje o prijedlogu zakona kojim je trebalo da se ukine i zamijeni Obamacare. O tome će se glasati poslije 4. jula. Glasanje je odloženo pošto je nezavisnom analizom zaključeno da bi, ako se njihov prijedlog usvoji, 22 miliona ljudi izgubilo zdravstveno osiguranje u narednih 10 godina. Njemački parlament će u petak moći da glasa o zakonu kojim bi se legalizovali gej brakovi. Zakonodavni odbor Donjeg doma Bundestaga prethodno je prijedlog tog zakona uvrstio u dnevni red. Očekuje se da će zakon biti usvojen pošto ga podržava većina stranaka, a i njemačka kancelarka Angela Merkel je poručila poslanicima svoje partije desnog centra da mogu da glasaju po sopstvenoj savjesti. Ovim zakonom se garantuju puna bračna prava, uključujući i mogućnost usvajanja djece. A brojni turisti i građani glavnog grada svjedočili su jutro zanimljivoj slici Sarajeva kada su kroz baš čaršiju prošli konjanici koji su jahali posebno ukrašene konje.
40 konjanika krenulo je iz parka Atmejdan ka Pruscu kod Donjeg Vakufa, gdje će narednog vikenda biti održana centralna manifestacija 507. dani Ajvatovice. Ovo je sedmo kretanje, znači, sa Atmejdana u ovome posleratnom periodu, dakle od 1996. godine, kako je se rat završio. U svijeti je prvi put i 18-godišnja Melisa Suljević. Jaša je već 10 godina, a ovo je prvi put da pohodi Ajvatovicu. Među onim starijima je Hasan Mehmedović, koji od početka sačinjava dio svite. Prvo smo nas trojica krenuli, pa posle svake godine se pridruživalo i tako nas je došlo, sad nas je bude i do 30-40 konjanika. Predavanje zastave općine Stari grad Sarajevo je sastavni dio tradicije ovog pohoda. U ispraćaju su učestvovali maloljetni jahači, među kojima se nalaze i oni koji su došli iz Pariza. I za kraj ćemo vremenu. Nakon večerašnje tropske noći, meteorolozi za sutra u Bosni i Hercegovini najavljuju vjetrovito vrijeme. Dio prije podneva pretežno oblačno sa lokalnim pljuskovima i mogućom grmljavinom u zapadnim područjima Bosne. U Hercegovini zatim se očekuje razvedravanje u drugoj polovini dana. U većem dijelu Bosne će preovladavati sunčano uz malo da umjerenu na oblaku. Najviša dnevna temperatura između 27 i 33 stepena. Toliko u OBN Info. Nastavku slijedi kolega Adis Hadžić. Doviđenja.